tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite Dnevnik. Izdvajamo vijesti dana. Obilježen dan šehida, dan sjećanja na one koji su dali živote braneći porodicu, čast, domovinu i vjeru. U Sarajevu priličena druga memorijalna šetnja mreže mladih. Masovna tuča migranata u prihvatnom centru Miral, najmanje 20 osoba uhapšeno. Na području općine Kalesija proglašeno stanje prirodne nesreće, općinske vlasti procjenjuju razmjere štete. U Srbiji poplavljeno više od 600 objekata, voda se povlači. Učenjem Fatihe, Jasina te polaganjem cvijeća i vijenaca drugog dana Ramazanskog bajrama na šehidskom mezarju Kovači u Sarajevu obilježen je Dan šehida. Programu je prisustvovao Reisul Ulema Islamske zajednice u BiH Husein Kavazović i najviši predstavnici državnih institucija kao i porodice šehida. Drugi dan Ramazanskog bajrama proglašen je Danom šehida 1995. godine kao dan sjećanja na sve one koji su dali živote braneći porodicu, čast, domovinu i vjeru. Taj dan se obilježava obilaskom šehidskih mezarja, posjetama šehidskim porodicama, učenjem hatme za sve šehide i podsjećanjem na njihovu žrtvu. Na šehidskom mezarju Kovači danas je drugog dana Ramazanskog bajrama obilježen Dan šehida. Na današnji dan se mnoge majke, supruge, sinovi i kćerke prisjećaju svojih najmilijih te obilaze mezarja i sjećaju se onih koji su dali svoje živote braneći svoju porodicu, čast i domovinu. U prisustvu velikog broja građana, delegacija i ličnosti iz političkog i javnog života položeno je cvijeće i proučena fatiha poginulim borcima. Mi moramo njegovati sjećanja, imati taj neki, možda jest tužan, ali ipak pozitivan narativ kako bi generacije koje dolaze poslije uzimali pouku iz onoga što se desilo u periodu agresije na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. godine. Šećo Tarahija bio je na mezaru bratu Aliji koji je poginuo 1992. godine na Trebeviću. A me ove godine baš preuba u redu sve. Ali moglo bi bolje, uglavnom. To poruka bila moja. Da se malo više da pažnje ovim šehidima i tako. Prisutni su, pored ostalih, bili i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović, predsjedavajući Doma naroda BiH Bakir Izetbegović, premijer federacije Fadil Novalić, delegacija kantona Sarajevo, mnogobrojni građani, porodice i prijatelji. Ovo šehijsko mezarje na Kovačima i sva šehijska mezarja koji istine za voli ima jako puno širom Bosne i Hercegovine, trebaju da nas podsjećaju na činjenicu da zlo se može desiti u onom momentu kada najmanje očekujemo i iz tog razloga trebamo da, evo ovdje sa Kovača i sa svih drugih mjesta, sa svih drugih šejskih mezarja iz Zenice, Prijedora, Srebrenice, Vlasenice, Foče i svih Bihaća, Tuzle, pošaljemo poruku da mi ćemo se sjećati naših najboljih sinova, naših šehida. Član predsjedništva BiH Šefik Džaferović je povodom drugog dana Ramazanskog bajrama, odnosno Dana šehida, kazao da se danas odaje počast najboljim sinovima Bosne i Hercegovine. Naglasio je da se treba još toga uraditi kada je riječ o brizi za porodice šehida. Danas je Dan šehida, danas se sjećamo i odajemo poštovanje najboljim sinovima Bosne i Hercegovine. Na ovoj generaciji je da se na najbolji mogući način oduži bosanskim šehidima i poginulim borcima, onima, kažem, koji su najzaslužniji za slobodu koju danas uživamo. Puno je toga urađeno, puno toga još treba da uradimo kako bi mogli da kažemo da smo učinili sve što možemo kada je u pitanju briga
o porodicama šehida. Odlukom Rijaseta Islamske zajednice od 23. januara 1995. godine u Bosni i Hercegovini je drugi dan Ramazanskog bajrama proglašen danom šehida kao dan sjećanja na sve one koji su dali živote braneći porodicu, čast, domovinu i vjeru. Taj dan se obilježava obilaskom šehidskih mezarija, posjetama šehidskim porodicama, učenjem hatme za sve šehide i posjećanjem na njihovu žrtvu. Samir Behmen jedna je od 1500 osoba koje su ukopane u šehidskom mezarju Kovači u Sarajevu. Poginuo je 1992. godine kao vojnik, pripadnik specijalne jedinice MUP-a Republike Bosne i Hercegovine. Posthumno je odlikovan zlatnom policijskom zvijezdom. Danas njegov mezar posjećuje otac Abdullah. Danas se obilježava Dan šehida, a pored mezara Samira Behmena sjedi i Abdullah Behmen, otac. Kako kaže, ostao je sam jer je poslije rata izgubio i svog drugog sina Adnana, koji je preminuo. 78. godina mi života, samac, sve mi je pomrlo, poginulo. 9.9.1992. poginuo je, ubio ga je kolega u kičmu i 5,5 sati operacija je trajala u vojnoj bolnici. Abdullah se sa suzama u očima prisjeća svog sina Samira, ali i Adnana. Kako kaže, ovu bol ko nije doživio, ne može da razumije. Nekada je često dolazio, ali danas zbog zdravstvenih problema, ali i godina, rijeđe obilazi mezarja svojih sinova. 24 godine, 4 mjeseca i 18 dana, kad je ubijen. Često dolazite od njega na mezar? Molim? Često dolazite na mezar? Od obzirom da sam invalid, sve sam dok sam bio zdrav, 5 puta sam petu pešu. Abdullah ističe da ne smijemo zaboraviti naše šehide, koji su dali svoje živote braneći porodicu, čast, domovinu i vjeru. Skoro 5000 preživjelih članova porodica žrtava genocida nad Bošnjacima Srebrenice u julu 1995. godine, rodbine i prijatelja iz svih gradova Bosne i Hercegovine, danas je u Memorijalnom centru Potočari prisustvovalo obilježavanju Dana šehida. Ovaj memorijal danas je podsjećao na malu komemoraciju koja se održava svakog 11. jula. Obilježavanje je počelo polaganjem cvijeća na spomen obilježje učenjem Jasina i Tevhida, klanjanjem podne namaza i obilaskom mezarja. Vjerski obred predvodio je glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Srebrenica, Damir Efendija Peštalić. Nakon vjerskog programa i klanjanja podne namaza u Musali Memorijalnog centra, porodice su obišle mjesne šehitluke u Kazanima, Gornjim Potočarima, Starom gradu, Bojni i Kragljivodi, gdje je proučen Jasin. A povodom Dana šehida u Sarajevu je upriličena i druga memorijalna šetnja mreže mladih. Šetnja je krenula od spomenika ubijenoj djeci Sarajeva preko Ferhadije i Markala do Kovača. Iz mreže mladih prisjetili su se veličanstvenog podviga bosansko-hercegovačkih vojnika i njihovog neustrašivog žrtvovanja za slobodu i domovinu. Proučili su dove za sve one koji su život dali za našu sigurnost, slobodu i budućnost. Dom porodice Đuzelu u Bajramskim danima odiše jedinstvenom energijom. Sve je lijepo uređeno, mirisno i čisto, a pripreme za veliki muslimanski blagdan trajale su i nekoliko dana. Kako kažu, Bajram je sreća, zadovoljstvo, život sa sugrađanima, a najvažnije je da porodica na okupu. Evo i njihove priče. U ovoj porodici ističu da je najvažnije sreću dijeliti sa sugrađanima, kao i sve ostalo što je pozitivno u životu jednog čovjeka. Glava porodice Ismail Đuzel, penzionisani inženjer mašinstva, postio je tokom cijelog Ramazana, a kaže da sve što čovjek hoće da radi, ako donese odluku, onda mu to sigurno neće biti teško. Tako je i on donio odluku da posti Ramazan. Bajram koji se zove Ramazanski bajram, to ti je jedna vrsta nagrade za mjesec Ramazan, odnosno mjesec posta. Post je propisan od strane, da kažem, Allaha, Boga, i to svaki musliman, ako je musliman, on treba da to uvažava i da to radi kako bi dočekao taj Ramazanski bajram. A rezultat tog posta je bajram koji je na neki način sreća, zadovoljstvo, život
sa svojim sugrađanima, sreću dijeliti sa sugrađanima i sve ostalo što je pozitivno u životu jednog čovjeka. Barim je dočekao u Ferhat Pašinoj džamiji, gdje je slušao učenje Kur'ana, razgovarao sa imamima i poslušao hudbu muftije Banjalučkog. Po završetku vjernici su čestitali jedni drugima i uživali u zakuski. Ko ima svoje umrle, obavezno je da ode na mezar i da prouči Fatihu svojim umrlim i nakon toga ide se kući i kod kuće čeka vas vaša porodica, čestitate jednim drugima Bajram, izljubimo se, sjedimo, pijemo, jedemo, pričamo, šalimo se i tako to. Tako da nam ovaj dan prođe u radosti i veselju. Ja sam više nego zadovoljan. Moja je porodica sva na okupu. Smajlova supruga Šuhreta Đuzel kaže da voli Banja Luku kao i ljude koji žive u njoj. Aktivirala se u humanitarnom radu preko humanitarnog društva Merhamet. Pomagala svim Banja Lučanima bez razlike na vjeru i naciju. Mislim, Bajram je kao i Božić i Uskrs i Vaskrs. Mislim, to su praznici, vjerski naravno, gdje se treba, da kažem, na neki način, mi se uvažavamo, recimo, naše komšije. Ja sam danas jutros primila toliko čestitki da to nije normalno od svih mogućih nacija i vjera. Mislim, to je stvarno tako. I ja tako uradim isto. Dakle, mi se stvarno ovdje, bar što se tiče mene, u ovom okruženju, odnosno u Banja Luci, izvanredno slažemo. Ja nemam stvarno primjera. Šuhreta je rođena u Podgorici, a kao dijete došla je živjeti u Banja Luci. Za praznike priprema trpezu specifičnu za ovo područje. Uglavnom se to prave ti koje kakvi bosanski specijaliteti, iako ja nisam Bosanka, ali to naučila sam. Tako ti te pite, te ne znam, ti bureci, te ovo, te ono, te koje kakvih jela. I eto tako, uglavnom, porodice na okupu. Porodica Đuzel imala je priliku i napustiti Bosnu i Hercegovinu, ali kako kažu, Banja Luka je njihov grad. Svaki Bajram proslavljaju sa rodbinom i dragim prijateljima. Bajram, ali i drugi vjerski praznici u Bosni i Hercegovini oduvijek su bili prilika za učvršćivanje međuljudskih odnosa. Često, pogotovo u predbajramsko vrijeme, moglo se čuti kako se tuga smanjuje dok se dijeli, a radost samo povećava. Bajram za muslimane predstavlja veliku radost, pa ju je najbolje podijeliti u slasticu dostojnu i sultanovog dvora, a to je baklava, kraljica Sofre. Najveći praznik muslimana, Ramazanski Bajram, koji se slavi 3 dana, predstavlja radost i nagradu vjernicima koji su se odricali hrane i pića tokom mjeseca Ramazana. Bajramska sofra ili ručak također su neizostavni dio ovog praznika, a sofra je nezamisliva bez baklave, koju mnogi zovu kraljicom orientalnih kolača. Recept za baklavu često se prenosi s koljena na koljeno, pa neki od njih se u krugu porodice čuvaju i nekoliko stoljeća. Primjer za to je i porodica Tulek. Naša baklava je totalno drugačija u odnosu na baklave Turske, Sirije i Armenije, odakle je došla, Grčke. U Bosni i Hercegovini baklava je oduvijek bila prilika da se gost ugosti na način kako dolikuje. Ipak vještinu je domaćica pokazivala ne samo u pripremi jufki, tirita i oraha, nego i načinu rezanja baklave. Naime, oblik baklave u Bosni i Hercegovini prihvatljiv je jedino kao romb, eventualno rolnica, ali nikako s ravnim stranama. Za pravljenje baklave domaćice su birale, pa i danas biraju, samo najkvalitetnije sastojke, a sve u nadi da će gost tražiti još jedan komad. Naše žene i stare žene, one su se takmičile koja će napraviti ljepše, bolje, na kakav će se način baklava izrezati, jer ima više načina rezanja baklave. Ona treba da bude romb, ali u tepsiji rezanje, znate. Tako da u nas nije baklava ravna. Ona ne smije biti ravna, ona mora imati taj romb. Bosanska baklava ima 3 podvrste, slaganu, džandar i sevdiđan baklavu. Mi u Bosni i Hercegovini imamo samo 3 vrste baklave. To je ova baklava, ja sam je nazvala sarajevskom, to je ova slagana baklava. To je džandar baklava
I to je sevdiđan baklava koja je od kajmaka. I nema baklava više. Mi nemamo više baklava. Sve ostalo je slatka pita. Za ovaj kolač mnogi tvrde da je nastala u Armeniji, mada pojedini izvori tvrde da je nastala i u Saudijskoj Arabiji. Pored baklave ne treba zaboraviti ni druge tradicionalne kolače, ružice i hurmašice. Također potrebno je uzeti u obzir i kaloričnu vrijednost ovih kolača i, kako ljekari savjetuju, biti umjeren u njihovoj konzumaciji. Širom svijeta i jutro su džamije bile ispunjene vjernicima koji su klanjali Bajram namaz. Veliki broj vjernika Bajram namaz klanjao je u Teheranu. Klanjanjem Bajram namaza u džami Sultan Hasan, Ramazanski Bajram počeli su obilježavati i muslimani u Kairu. Hiljade muslimana klanjalo je Bajram namaz u Indoneziji i Azerbejdžanu i muslimani Pekinga su jutros ispunili džamije oko kojih su poduzete opsežne sigurnosne mjere. Prvi dan Ramazanskog Bajrama danas obilježava i u Maleziji i Argentini. Više od 120.000 Palestinaca klanjalo je Bajram namaz u kompleksu Al-Aqsa u Jerusalemu. Istočni Jerusalem je grad u kojem se nalazi džamija Al-Aqsa, koja je bila prva kibla prema kojoj su se muslimani okretali tokom molitve. Osim toga, u ovom gradu se nalaze i najznačajnija sveta mjesta kršćana i jevreja. Palestinci koji žive na različitim područjima od ranih jutarnjih sati pristizali su u Al-Aqsu, što je dovelo i do velikih gužvi u Jerusalemu. Obraćamo se našoj naciji i tražimo da zatvorimo vrata ispred normalizacije. Mi insistiramo i tražimo više političke, moralne i borbene podrške da se nastavi suočavati s tom cionističkom agresijom. Mijanmarski budisti muslimanima ovog područja podijelili su bijele ruže uoči same molitve i početka obilježavanja Ramazanskog Bajrama, kako bi pokazali solidarnost sa njima, obzirom da je islam na ovom području često omalovažavan. Volonteri su u redu stajali ispred džamija, poklanjajući ruže vjernicima na ulazu u džamiju. Ova gesta došla je samo nekoliko sedmica nakon što su ramazanske molitve pokušale biti zabranjene u ovoj zemlji. Kampanja bijelih ruža počela je prije 3 sedmice nakon što se grupa od 200 ultranacionalista okupila na 3 mjesta na kojima su se održavale ramazanske molitve pokušavajući zaustaviti vjernike i zabraniti im molitve. Na ove pokušaje reagovala je i policija nudeći zaštitu šokiranim vjernicima. Izdali su i nalog za hapšenje jednog od lidera protesta. Naše bijele ruže predstavljaju otpor nepravde i upozorenje ekstremistima da mnogi u Mijanmaru ne podržavaju njihove nepravedne stavove. Kada su zaustavili našu molitvu, bili smo ljuti i žalosni, ali smo se osjećali mnogo bolje kada smo shvatili da možemo početi ispočetka. Budistički lider u Mijanmaru pozvao je muslimane na strpljenje, ali se i pridružio drugim volonterima koji su dijelili ruže na ulazima u džamije. Grupa od 100 volontera podijelila je oko 15.000 ruža muslimanima na 23 lokacije širom zemlje. Bili smo jako sretni kada smo vidjeli kampanju bijelih ruža širom zemlje. Budisti su nam jako pomogli i štitili nas tokom Ramazana. Oko 3-4% populacije Mijanmara čine muslimani, iako religija vuče korijene u toj zemlji već stoljećima. Brutalni vojni udar 2017. godine uzrokovao je masovno iseljavanje Rohinđa muslimana u susjedni Bangladeš. U nastavku dnevnika ćemo i o drugim temama. U migrantskom centru Miral u Velikoj Kladuši tokom noći izbila je tuča između većeg broja migranata. Nekoliko osoba je lakše povrijeđeno, a 20 je uhapšeno. Radi se o inicijatorima sukoba. Također, 6 migranata su sprovedena u službu za poslove sa strancima gdje su deportirani iz Unsko-sanskog kantona ka Sarajevu, a nakon toga i iz Bosne i Hercegovine. Stanje u centru je pod kontrolom, no policija je i dalje prisutna kod ovog objekta jer postoji mogućnost izbijanja novog sukoba.
sinoć 1 sat iza ponoći policijsku stanicu je Kladuša obratili se zaštitari iz privremenog prihvatnog centra za migrante u objektu Miral u Velikoj Kladuši, te su prijavili da je unutar samog objekta došlo do sukoba većeg broja migranata, odnosno nekoliko desetina migranata koji su se fizički obračunavali te nanosili štetu unutar samog objekta u objektu, odnosno i na kontejnerima koji se nalaze unutar ovog kruga. Na lice mjesta izašli su patrole policije koji su pokušali uspostaviti narušeni javni red i mir, međutim prilikom dolaska policije jedan veći broj migranata je fizički nasrnuo i na pripadnike policije, odnosno sa različitim predmetima, kamenicama, metalnim šipkama, staklenim bocama krenuli su u jedan napad prema policijskim službenicima gdje je u jednom momentu došlo do ugrožavanja lične sigurnosti pripadnika policije. U tom momentu jedan od pripadnika policije koji je bio na intervenciji je u znak upozorenja u zrak ispucao iz pištolja 2 metka, nakon čega su se migranti povukli, ali u ovom napadu 3 policijska službenika su zadobila lakše tjelesne povrede. U općini Kalesija proglašeno je stanje prirodne nesreće nakon obilnih kišnih padavina koje su prouzrokovale poplave i pokretanje klizišta. Ekipe civilne zaštite općine Kalesija i mašine nalaze se na terenu, a više informacija o nastaloj šteti bit će poznato kada komisije završe posao na terenu. Inače, meteorolozi najavljuju razvedravanje i poboljšanje vremenskih prilika. Nevrijeme koje je jučer pogodilo Kalesiju za nešto više od sat vremena pričinilo je veliku materijalnu štetu čija procjena je u toku. To je bio i povod da na području 6 mjesnih zajednica Kalesije bude proglašeno stanje prirodne nesreće. Usled sinoćnjih padavina koje je zadesle zapadni dio općine Kalesija zasjedao je vanredno štab civilne zaštite koji je donio odluku o proglašenju stanja prirodne nesreće na teritoriji 6 mjesnih zajednica. To su mjesna zajednica Tojšić i mjesna zajednica Kikači, Petrovice, Gornji i Donji Rajinci, kao i mjesna zajednica Vukovje Gorje. Dakle, to su mjesne zajednice koje su pretrpjele najveće štete na teritoriji općine Kalesija. Aktiviralo je se i nekoliko klizišta i reaktiviralo stara klizišta iz 2014. godine. Nevremenom je najviše bila pogođena mjesna zajednica Tojšići gdje se izlila rijeka Gribaja. Voda je pred sobom nosila kuće, drva, čumuri i štale. Sve štala mi je otišla i čumur i drva i odnijela, imao čume da izvinete WC ima, jednovanjski. Evo ovuda si iste pa ćete vi sve odnijela, ostrugala, a ovuda put napravili samo do štale, nasuli zemlju. I prošle godine u julu zabilježeno je veliko nevrijeme i poplave na lokaciji pijace u Tojšićima. Ovogodišnja repriza nevremena ostavila je pustoš sa sobom. Korito rijeke Griba je u cilju smanjivanja rizika od velikih poplava još čeka rješenja koje mještani ne naziru. Formirane su i komisije za procjenu šteta koje obilaze teren ugroženih mjesnih zajednica opštine, ali uz uslov da pojedinac prijavu podnese u samoj općini Kalesija. Poplave i u Srbiji. U općinama u kojima je proglašena vanredna situacija poplavljeno je više od 600 objekata i evakuisano 312 ljudi. Posljednja evakuacija bila je jučer prije podne, a sada se radi na ispumpavanju vode i sanaciji terena. Sistem funkcioniše dobro, štab stalno zasjeda, a na snazi je i dalje vanredna situacija jer je na taj način lakše organizovati sanaciju. Većina ljudi koji su evakuisani već su se vratili u svoje domove i čiste objekte, a kako je riječ o bujičnoj poplavi, voda se nije zadržavala, već se brzo povukla. U Dnevniku toliko, ostanite i dalje uz program Televizija Alfa. Hvala vam na pažnji i doviđenja.